Za one koji ne znaju, naš večerašnji gost je dragi insan, magistar Erledin Pezić. Erledin Pezić je rođen je 1977. godine u Travniku. Osnovno i srednje obrazovanje završio je u Busovači, a već kao srednjoškolac se priključio jedinicama Armije Republike Bosne i Hercegovine u kojoj se borio sve do završetka rata. U želji za sticanjem šerijatskog znanja odlazi prvo u Ujedinjene Arapske Emirate gdje boravi jednu školsku godinu, potom boravi u Jordanu isti taj period, a nakon toga njegov put sticanja znanja nastavlja s odlaskom u grad Allahovog poslanika u Medinu, gdje na Islamskom univerzitetu završava institut za arapski jezik, a potom i fakultet šerijata islamskog prava. Erledin Pezić se vraća u Bosnu 2005. godine gdje uzima aktivno učešće u islamskom misionarstvu, ne štedeći truda ni imetka na tom putu. Nastanio se u Sanskom mostu gdje naprosto oživljava taj dio Bosne i Hercegovine svojim predavanjima iz raznih poglavlja. Magistar Erledin Pezić je pomjerio granice u ovom časnom pozivu koji nije ograničio samo na predavanja, već i na fizičku i svaku drugu pomoć ljudima s kojima je živio. 2009. godine nastanio se u Sarajevu gdje također neumorno poziva ka gospodaru svjetova, a u tom periodu se ističe kao jedan od najpožrtvovanijih ljudi u radu za Allahovu vjeru. Njegov način izlaganja postaje prepoznatljiv tako što i najobičnijem insanu na jako jednostavan i njemu razumljiv način pojašnjava propise vjere, te Allahovom voljom postaje jedan od najomiljenijih predavača u Bosni i Hercegovini. 2011. godine svoje akademsko napredovanje nastavlja na Univerzitetu Kasim, gdje nakon nekoliko godina, hvala Allahu uzvišenom, stiče zvanje magistra nauka. Magistar Erledin Pezić je zasigurno najomiljeniji, definitivno jedan od najslušanijih bosanskih daija uživo na predavanjima kao i na internetu, čemu svjedoče prepune džamije, sportske dvorane, pozorišta i druga javna mjesta kada se on pojavi, a evo hvala Allahu uzvišenom i ovdje večeras. Pored upravo odbranjenog magistarskog rada, magistar Erledin Pezić je napisao knjigu Islamski priručnik bračne intime, te na desetine tekstova za islamske časopise i internet portale, a i davao je odgovore na veliki broj pitanja iz oblasti šerijata. Šerijatski recenzent je mnogih islamskih knjiga i prijevoda sa arapskog jezika. Magistar Erledin Pezić je sretno oženjen i otac je 6 djece. Mašallah. 25.10.2015. godine na Univerzitetu u Kasimu u Kraljevini Saudijska Arabija odbranio je magistarski rad na temu Valorizacija djela Durarul Hukam, čiji je autor Muhammed ibn Feramuz, poznatiji kao Mula Husran. Ovo djelo je djelo hanefijskog mezheba. Navodi Trako Salko, rahimahullah, jedan od najznačajnijih poznavaoca rukopisa naših prostora, da je ova knjiga bila najčešće korištena u šerijatskim sudnicama u Bosni i Hercegovini u vremenu Osmanskog carstva.